Štrajkovi u Brčkom se nastavljaju. Svoje nezadovoljstvo iskazuju i radnici Luke Brčko distrikta, traže svoja prava i najavljuju generalni štrajk ukoliko se ona ne ispune. Talas nezadovoljstva radnika u javnom sektoru preplavio je Brčko distrikt. Štrajkuju svi, od komunalnih radnika, ljekara, sudija, pa sve do zaposlenih u Luci Brčko distrikta. Jednočasovnim štrajkom upozorenja radnici Luke u Brčko distriktu zatražili su. Povećanje plata za 250 maraka linearno svim zaposlenim radnicima, usvajanje kolektivnog ugovora koji je problem Brčko distrikta već 20 godina, znači povećanje toplog obroka 1% od prosječne plate Brčko distrikta i da se uvede naknada za prevoz. To su znači neke osnovne stavke koje bi bar koliko toliko pomogle radnicima da ublaže ovu nadolazeću inflaciju. Kažu radnici, budžet distrikta Brčko povećao se za 40 miliona maraka, pa očekuju da ima novca za rješavanje problema radničke klase. Moja plata 1300 maraka ne može, normalno da ne može u ovoj trenutnom stanju inflaciji. Ako uporedimo vrijednost sadašnjih 1300 maraka unazad 10 godina, kad sam možda imao 600 maraka platu, tada ti 600 maraka je veća vrijednost nego sada 2200, da kažem. Sramota bi bila da jedina luka koju Bosna i Hercegovina ima propadne zbog neodgovornog rukovođenja, kažu radnici. Od Skupštine i Brčanske vlade očekuju podršku. Vlada kao osnivač, ona bi trebala da... Skupština, odnosno Skupština osnivača, vlada prati, normalno da bi trebala. Ako imamo namjeru da ovo opstane, da zaživi jedina luka u Bosni i Hercegovini koja je međunarodno priznata i koja ima potencijala i riječni, drumski, željeznički saobraćaj, sve pogodnosti imamo za uspješan rad i nastavak. A danas je štrajk upozorenja u javnom preduzeću Luka, koji možemo slobodno reći se nalazi u najtežoj poziciji od svih javnih preduzeća u Brčkom distriktu, a ne svojom krivicom. Oni su zavisni od ovog mosta, od graničnog prilaza koji nije u funkciji već duže vremena, kao također i od vodostaja i od svega. Znači najzavisniji su od svih drugih javnih preduzeća, a u prosjeku imaju i najmanja primanja, naročito ovih radnici koji imaju najmanje platne razrede. Početak sljedeće sedmice rezervisan je za pregovore. I sindikata najavljuju da ako razgovori budu prolongirani, iskoristit će sva svoja zakonska prava i stupiti u generalni štrajk uz sva ostala preduzeća koja štrajkuju posljednjih nedjelja.